Dnevnik, televizije Banat. U Srbiji je danas stigao novi kontingent vakcina Pfizer-BioNTech protiv koronavirusa. Stiglo je 8.190 doza vakcina, rečeno je u Ministarstvu zdravlja. Vakcine su dopremljene u Institut Torlak. Ministar Nenad Popović najavio je da bi početkom ove nedelje u Srbiju trebalo da stigne i novi 50.000 doza ruske vakcine Sputnik V. U Srbiji će sutra početi proces masovne revakcinacije građana koji su prvu dozu vakcine protiv virusa korona primili prvog dana masovne imunizacije 19. januara. Nadležni uveravaju da nema mesta za zabrinutost jer su za sve vakcine građane ostavljene i doze za revakcinaciju. U Srbiji je do sada vakcinisano oko 550.000 građana, a prema broju vakcinacija na milion stanovnika Srbija je druga u Evropi posle Velike Britanije. U Vojvodini je tokom prethodnog dana registrovano 229 novih slučajeva koronavirusa, a najviše novozaraženih je u Novom Sadu 80. U ovom trenutku broj registrovanih aktivnih slučajeva u autonomnoj pokrajini Vojvodine 5535, objavio je Institut za javno zdravlje Vojvodine. Najveći broj registrovanih aktivnih slučajeva u Novom Sadu 1419. U ostalim opštinama trenutno je manje od 1000 registrovanih aktivnih slučajeva i brojevi su sve manji. Prema poslednjim podacima u Južnom Banatu registrovano je još 47 osoba pozitivnih na COVID-19. Po gradovima i opštinama Pančevo 20, Vršac 7, Kovačica 9, Kovin 4, Opovo 1, Bela Crkva 5 i Plandište 1. Peta sednica lokalnog parlamenta održana je danas u kongresnoj dvorani Centra Milenijum uz poštovanje svih epidemioloških mera. Odbornici su razmatrali i usvojili 22 tačke dnevnog reda. Između ostalog odluku o mesnim zajednicama na teritoriji grada Vršca, izveštaj o radu Saveta za zdravlje za 2020. godinu, kao i plan rada Saveta za zdravlje za 2021. godinu. Također na današnjoj sednici usvojena je i odluka o uslovima i kriterijumima za ostvarivanje prava na sufinansiranje troškova za biomedicinski potpomognuto oplođenje, o kojoj je govorila doktorka Jelena Đokić, članica Gradskog veća za zdravstvo. Grad Vršac, ishodno strategiji podsticaja rađanja, pristupio izradi odluke o uslovima i kriterijumima za ostvarivanje prava na sufinansiranje troškova za biomedicinski potpomognuto oplođenje radi realizacije opšteg cilja održivog demografskog razvoja Republike Srbije. Ovom odlukom utvrđuje se uslovi i kriterijumi za ostvarivanje prava na sufinansiranje troškova za ovaj postupak. Pravo na sufinansiranje troškova mogu da ostvare bračni ili vanbračni partneri pod uslovom da pacijentkinja nema više od 45 godina starosti, da par ili bar jedan partner ima državljanstvo Republike Srbije i da partneri imaju prebivalište na teritoriji grada Vršca najmanje godinu dana od dana podnošenja zahteva, kao i da par ne ispunjava uslove za uključivanje u program van telesne oplodnje koje finansira Republički fond za zdravstveno osiguranje po bilo kom kriterijumu propisanim pravilnikom. Pravo na ovaj postupak partneri mogu da ostvare za jedan pokušaj stimulativnog postupka u kalendarskoj godini sa mogućnošću zamrzavanja embriona. Sredstva za sufinansiranje troškova za ovaj postupak obezbeđuju se u budžetu grada Vršca. Nominalni iznos troškova za postupak po porodici ili paru utvrdit će se posebnom odlukom gradskog veća nakon donošenja odluke o budžetu grada Vršca za svaku kalendarsku godinu. Što se tiče podnošenja zahteva za ovaj postupak, podnosit će se Komisiji za ostvarivanje ispunjenosti uslova na pravo na ovaj postupak koji obrazuje gradsko veće. Zadatak komisije biće razmatranje pristiglih zahteva i da sačini predlog rang liste za dodelu sredstava koje potom dostavlja gradskom veću, a onda gradsko veće razmatra predlog komisije i rešenjem odlučuje o dodeli sredstava. Gradsko veće propisaće posebnim aktom način i postupak ostvarivanja prava na sufinansiranje troškova za biomedicinsko potpomognuto oplođenje. Odbornici su usvojili i razmatrali odluku o davanju saglasnosti na zaključenje aneksa ugovora o kupoprodaji stana na Teichmann Magdalonom povodom otkupa stana u Šušari u Banatskoj ulici broj 97, kao i odluku o davanju saglasnosti na konačan nacrt aneksa i javnog ugovora o javno-privatnom partnerstvu za realizaciju projekta javno-privatnog partnerstva za izgradnju, rekonstrukciju, održavanje i obezbeđivanje dostupnosti dela saobraćene lokalne putne infrastrukture na teritoriji grada Vršca sa javnim plaćanjem naknadom za dostupnost infrastrukture, koju je obrazložila načelnica gradske uprave Slavica Popović.
ugovor o javno-privatnom partnerstvu za izgradnju, rekonstrukciju i održavanje dela putne infrastrukture grada Vršca je dugoročni ugovor između javnog i privatnog partnera za čije potpisivanje je Skupština grada saglasno dala maja prošle godine. Sam postupak ulaska u javno-privatno partnerstvo kao i ugovaranje su izuzetno i do detalja formalno uređeni radi pravne i stvarne sigurnosti i javnog i privatnog partnera. Postupak pre ugovaranja, ali i tokom realizacije ugovora na izgradnji i rekonstrukciji putne infrastrukture, opsluživali su zajednički stručni timovi, pojedinačni i samostalni stručni nadzori, predstavnici obe ugovorne strane. U toku izgradnje putne infrastrukture uočene su dodatne potrebe na terenu u cilju da se izgrađena infrastruktura stavi na raspolaganje građanima i tako učini maksimalno dostupnom. To na terenu konkretno znači da je trebalo dodatno izgraditi pešačke staze, asfaltirati kolske prilaze domaćinstvima na određenim mestima, uklopiti kolovoze susednih ulica u zonama raskrsnica, asfaltno produžiti pojedine deonice ulica. Zbog toga je javni partner postupio u skladu sa odredbama ugovora kojima se uređuje protokol promena u uslugama. Odbornici su razmatrali i usvojili odluku o usvajanju izmena prostornog plana opštine Vršac, odluku o pokretanju postupka izrade plana detaljne regulacije za vetropark od naselja Uljma, odluku o uspostavljanju prava službenosti prilaza na katastarskim parcelama broj 2071 i 2082 katastarske opštine Veliko Središte u korist investitora Đurić Darka iz Beograda i odluku o pokretanju postupka otuđenja dela katastarske parcele katastarske opštine Vršac, koja je u javnoj svojini grada Vršca, neposrednom pogodbom. Također razmatrano je i rešenje o prestanku dužnosti direktora Kulturnog centra grada Vršca i doneto rešenje o imenovanju vršioca dužnosti direktora Kulturnog centra Vršac. Sve odluke usvojene su većinom glasova. Na današnjoj sednici usvojena je i odluka o imenovanju direktora javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar Vršac, a za direktora imenovan diplomirani pravnik Jovan Knežević. Jovan Knežević završio pravni fakultet Univerziteta u Beogradu 86. godine. Od 1992. do 1997. godine radio je kao stručni saradnik na imovinsko-pravnim poslovima. Od maja 1997. do 2008. kao pravnik i direktor saobraćajno-turističkog i uslužnog preduzeća DD Vršac. Od 2008. do 2019. obavljao je poslove načelnika gradske uprave u Vršcu, nakon čega je imenovan za VD direktora javnog komunalnog preduzeća 2. oktobar. Rok za uplatu prve rate godišnjeg poreza na imovinu ističe 17. februara. Redovnim i blagovremenim izmirivanjem poreza obveznici izbjegavaju obračun i naplatu zakonom propisane kamate zbog kršenja uplata. Za svaki dan kašnjenja uplate poreza na imovinu obveznik plaća zateznu kamatu od 11%, a za izbjegavanje plaćanja tog poreza predviđena je kazna od 5.000 dinara. Srbija je ostvarila rekordan izvoz poljoprivrednih proizvoda u prošle godine u vrednosti od 4,1 milijardu dolara, izjavio je ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. Prema njegovim rečima, Srbija najviše izvozila na prostoru Evropske unije i Rusije, nova tržišta su Kina i Indija. Imamo potencijal da to povećamo sa tradicionalnim proizvodima, ali i sa prerađivačkim kapacitetima i zato će vlada u narednih 7 dana doneti nov akt kojim bi podstakla nove kapacitete i tehnologije u poljoprivrednoj industriji, jer imamo sirovinu i samo to treba da napravimo, rekao je Nedimović. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo raspisao je 7 konkursa za 2021. godinu. Konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za opremanje stočarskih farmi u autonomnoj pokrajini Vojvodini i za dodelu sredstava za sufinansiranje investicija za preradu voća i povrća, uključujući pečurke. Konkurs za dodelu sredstava za podršku mladima u ruralnim područjima na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine i za dodelu sredstava za sufinansiranje nabavke konstrukcije i opreme za biljnu proizvodnju u zaštićenom prostoru na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Konkurs za dodelu sredstava za sufinansiranje nabavke opreme i sistema za navodnjavanje i opreme za poboljšanje vodnog, vazdušnog i toplotnog režima biljaka na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, kao i konkurs za dodelu sredstava za sufinansiranje investicija za nabavku opreme za zaštitu od vremenskih nepogoda i elemenata potrebnih za podizanje proizvodnih zasada voćaka, vinove loze i hmelja u tekućoj godini. Radnici javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar na inicijativu mesnog odbora Bratstvo jedinstvo gradskog odbora Srpske napredne stranke Vršac započeli su radove na mikroreonima na uglu ulica Prizrenske i Stevana Nemanje. Završetak radova se očekuje narednih 10 dana, u narednom periodu sledi početak radova i na ostalim mikroreonima u gradu.
Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pančevu toko vikenda u Vršcu su u periodu od samo 2 sata sankcionisali 3 vozača koja su upravljala vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. 26-godišnji vozač Golfa vozio je pod dejstvom kokaina, dok su 20-godišnji vozač Citroena kao i 21-godišnji vozač BMW-a upravljali pod dejstvom kanabisa. Sva 3 vozača su zadržana u službenim prostorijama i protiv njih će biti podnete prekršajne prijave, saopštila Ministarstvo unutrašnjih poslova. U organizaciji Subnora i grada Vršca danas je u Kuštilju održan mali čas istorije posvećen borcu za slobodu Koriolan Dobanu, bebi i doprinosu meštana Kuštilja, narodnooslobodilačkoj borbi i pobedi nad fašizmom u Drugom svetskom ratu. Sa biografijom mladog rodoljuba Koriolan Dobana bebe otpočinjemo osvežavanje uspomene na herojska dela mladih ljudi koji su svoje živote utkali u temelje naše slobode, istakao je predsednik Subnora Vršac Dragoljub Đorđević. Ovaj čovjek imao samo 20 godina, da kažem, mlad čovjek, učenik škole, shvatio je šta se dešava, video ugnjetavanje, video ponižavanje, priključio se onima koji to nisu želeli da se pomire sa tim i onda je kada je naišao nacizam i fašizam sa svojom soldateskom, hrabro odlučio da učestvuje u toj borbi za slobodu, svestan da će izgubiti život, ali nije tražio ništa za uzvrat. Uhapšen je dan uoči svog rođendana, a streljan je 7 meseci kasnije u Petrovgradu, prokazan i izdat. Znači, izdaja je ono što beleži stalno u ljudskoj civilizaciji nesreću koja bude izazvana ljudi koji nisu u stanju da podrže i izdrže. Polakome se izdaju one koji se bore za najsvetija mesta. Ovo delo ovog mladog čovjeka je veličanstveno. Ono je neuništivo i ono nas obavezuje da se sećamo, da kako to danas se moderno kaže, imamo kulturu sećanja, a sećajući se, u stvari čuvamo svoje korene. Čuvajući svoje korene, čuvamo se od toga da nas vetrovi oduvaju. A duvaju vetrovi sa svih strana, fašizam i dalje u usponu, samo u različitim oblicima prepoznatljiv i za one koji se u to razumeju mogu videti odakle dolazi, kako funkcioniše i šta iznova sprema. Član Gradskog veća za kulturu Ivana Ranimirov istakle ovom prilikom da je Drugi svjetski rat najstrašniji i najkrvaviji period 20. veka koji je izmenio istorijske tokove Evrope i čitavog sveta i tokom kojeg je život izgubilo mnogo mladih ljudi boreći se za slobodu, među kojima je i Koriolan Doban. Borba protiv fašizma, kao što vidimo i na primjeru mladog antifašiste Korelijana, spajala je ljude različite ideologije, različitih nacionalnosti, vera, kultura i u Banatu je ona bila, možemo reći, herojska, a ostavlja nam jedan tužan i strašan istorijski period koji je odneo baš tako, kako ste rekli, mnoge mlade živote. Korelijan je imao tada recimo 18 godina, to je bio 4. razred učiteljske škole u Vršcu, rumunsko odeljenje, kada je sa grupom svojih drugara odveden u logor, gde je i u Petrovgradu 6. septembra 1942. godine i streljan. U znak priznanja stanovništvu Kuštilja podiglo je spomen bistu ovom revolucionarnom borcu Koriolan Dobanu bebi, a osnovna škola nosi njegovo ime. Ovom prigodbom đaci i direktor osnovne škole, zajedno sa predstavnicima grada i Subnora, položili su vence na spomenike poginulim meštanima tokom Drugog svjetskog rata. Opština Plandište raspisala je konkurs za dodelu novčane pomoći studentima prve godine master i doktorskih studija sa teritorije opštine za školsku 2020-2021. godinu. Sredstva za ovu namenu obezbeđena su odlukom o budžetu opštine Plandište za 2021. godinu. Pravo na dodelu novčane pomoći imaju svi studenti sa prebivalištem na teritoriji opštine Plandište uz ispunjavanje uslova i kriterijuma predviđenih u tekstu konkursa. Konkurs je otvoren do 13. februara. U utakmici 19. kola Košarkaške lige Srbije, košarkaši Vršca izgubili su proteklog vikenda od Novog Pazara rezultatom 86-91. Radnici javno-komunalnog preduzeća Univerzal iz Alibunara radne sate koji preostanu nakon što obave svoje redovne poslove koriste da dodatno urede ovu opštinu. Površine oko puta između naseljenih mesta pune su otpada. Iz javno-komunalnog preduzeća Univerzal apeluje na vozači druge putnike da ambalaže od sokova i vode kao i drugi otpad ne bacaju kroz prozor jer su u svakom naseljenom mestu opštine postavljeni kontejneri.
Ovo možemo svi, dugujemo toliko prirodi da nam opština bude čistija, poručuju iz javno-komunalnog preduzeća Univerzal. Zbog radova na opremi emisione tehnike i veze, u noći između 9. i 10. februara doći će do kratkotrajnog prekida u emitovanju našeg programa. Radovi su planirani u vremenu od 23 sata do 6 sati ujutru. Utorak pretežno oblačno, mestimično sa slabom kišom, na visokim planinama sa slabim snegom. Vetar slab i umeren, južni pravac. Najniža temperatura od 2 do 8, najviša dnevno od 10 do 16, uvrštu sutra do 12 stepeni. Dnevnik televizije Banat.